Obrazovni programi koje nudi ekonomsko-ugostiteljska škola već godinama unazad čine tu vaspitno-obrazovnu ustanovu prvim izborom većine svršenih polumaturanata kada je riječ o nastavku školovanja i odabiru buduće profesije. U nastavnoj 2021-2022. mjesta će biti za 252 učenika, od čega 196 mjesta na programima u četvorogodišnjem trajanju, a 56 na programima u trogodišnjem trajanju, ističe Dejan Macanović, pomoćnik direktora. U našoj školi imamo, da kažemo, više smjerova. Prvo ćemo pomenuti ekonomski tehničar, znači smjer gdje se upisuju 4 odjeljenja, odnosno 112 učenika. Poslije toga imamo pravno administrativni smjer, jedno odjeljenje. Imamo jedno odjeljenje hotelskog turističkog tehničara, jedno odjeljenje tehničara prodaje i po jedno odjeljenje kuvara i konobara. Znači ukupno 9 odjeljenja. S tim što svake godine ministarstvo nam dozvoli da kažemo zbog velikog interesovanja za još jedno odjeljenje kuvara, jer je veliko interesovanje, čak imamo nekad i po 100 prijavljenih na taj, da kažem, trogodišnji smjer. U prvoj srednjoj stručnoj školi mjesta ima za 280 učenika, ističe direktor Goran Davidović. Ta odjeljenja su raspoređena u 5 sektora ili kako smo to nazivali ranije područja rada. To je mašinstvo i obrada metala, saobraćaj, građevina, zdravstvo i socijalna zaštita i poljoprivreda, prerada hrane i veterina. Iz sektora mašinstva i obrada metala raspisali smo konkurs za 2 odjeljenja 4. stepena i 2 odjeljenja 3. stepena. 2 odjeljenja 4. stepena su tehničar automehatronike i mašinski tehničar energetike i termotehnike. Što se tiče 3. stepena, to su automehaničari i zavarivači. Dalje imamo saobraćaj. Iz tog sektora smo raspisali konkurs za 1 odjeljenje saobraćajnih tehničara. Sledeći sektor je građevina. Raspisali smo 1 odjeljenje građevinski tehničar za visokogradnju. Sljedeći sektor jeste poljoprivreda, prerada hrane i veterina. Iz ovog sektora smo raspisali 1 odjeljenje prehrambeni tehničari. Sljedeći sektor su zdravstvo i socijalna zaštita. Znači, raspisali smo konkurs za 2 odjeljenja zdravstvenih tehničara i 1 odjeljenje farmaceutskih tehničara. Zahvaljujući promociji srednjeg stručnog obrazovanja i podrške dualnom modelu koji podrazumijeva sticanje radnog iskustva neposredno kod poslodavca uz mjesečnu novčanu nadoknadu koju na prvoj i drugoj godini obezbjeđuje resorno ministarstvo, a na trećoj Privredna komora Crne Gore, interesovanje za te obrazovne programe bilježi konstantan rast. Naši učenici svake godine u toku ljetnog raspusta imaju jedan dio, da kažem, praktične nastaje koje sprovede u, da kažem, zavisno od smjera, da li u nekim radnim organizacijama, da li u državnim institucijama, čak kad kažemo konobari, kuvari imaju mogućnosti na primorju da odrade svoju praksu samim tim i da ostanu cijelog ljeta da rade. S obzirom da je naša škola, da kažem, zadnjih već 10 godina ima veoma, veoma dobru saradnju sa svim poznatim i hotelskim lancima, samim tim i restoranima. Dualno obrazovanje je šansa učenicima da nakon završenog školovanja kod poslodavca zasnuju radni odnos. Ove godine je njih oko 15 sklopilo, po kojoj je završilo 3. godinu, sklopilo ugovore sa poslodavcem. Gimnazija Stojan Cerović oglasila je 280 mjesta za upis učenika u prvi razred na obrazovnim programima opšta, filološka, matematička i sportska gimnazija. U srednjoj stručnoj školi Nikšić na smjerovima u četvorogodišnjem trajanju elektrotehničar, elektronike, energetike, elektronskih komunikacija i računarskih sistema i mreža i elektrotehničar za razvoj web i mobilnih aplikacija mjesta ima za 140 učenika. A na programima u trogodišnjem trajanju frizer i elektroinstalater, odnosno monter elektronske komunikacione infrastrukture za 56 učenika. Prijavljivanje kandidata završava se 1. jula u 15 časova, a rang lista biće objavljena na oglasnoj tabli škole najkasnije do 5. jula.